Sledi pregled najvažnijih vesti dana. Operativnim radom pripadnika policijske stanice u Staroj Pazovi privedeni su maloletnici koji su na Vaskrs kamenicama razbili dekorativnu podnu rasvetu postavljenu u okviru uređenja centra u Novim Banovcima. Protiv njih će biti podneta prijava nadležnom tužilaštvu zbog krivičnog dela uništavanja javne imovine na štetu države. Podsećamo, procenjena vrednost pričinjene štete je oko 500 evra, a ukoliko se tome doda zamena podnih instalacija, šteta bi mogla da bude daleko veća. U Srbiji od sutra počinje merenje prosečne brzine vožnje na svim deonicama autoputeva, a saobraćajna policija počinje da kažnjava sve koji makar i za 1 km prekorače dozvoljenih 120 km na sat. Kamere javnog preduzeća Puteva Srbije instalirane su na svim za to predviđenim mestima, a brzina će se meriti na osnovu vremena prolaska od jedne do druge naplatne rampe. Vozače koji na autoputevima Srbije budu ipak vozili brže nego što je u proseku dozvoljeno, čekaju kazne. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas sa ambasadorkom Slovačke republike Dagmar Repčekovom, sa kojom je razgovarao o saradnji razvojnih agencija i Slovačke republike sa institucijama AP Vojvodine. Na današnjem sastanku ocenjeno je da postoji potencijal za jačanje ekonomskih veza sa akcentom na oblasti poljoprivrede, dualnog obrazovanja, inovacije i zaštite životne sredine. Predsednik Mirović je podsjetio na rekonstrukciju važnih objekata u Bačkom Petrovcu, opštini u kojoj živi veliki broj pripadnika slovačke nacionalne manjine, te da je za važne infrastrukturne projekte pokrajina u proteklih godinu i po dana izdvojila preko 200 miliona dinara. Ambasadorka Repčekova najavila je dolazak predsednika Narodne skupštine Slovačke republike Andreja Danka u zvaničnu posetu Republici Srbiji i izrazila zadovoljstvo otvorenošću i spremnošću na saradnju sa pokrajinskom vladom. Po četvrti put sutra će u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi biti održan mali kućni sajam firme Metal Flex i ove godine učestvovaće veliki broj stranih izlagača poznatih brendova, a svaki će imati svog predstavnika takođe. Biće demo uređaj koji će zainteresovani kupci moći da probaju da se lično uvere u kvalitet. Otvaranje sajma je zakazano za 10 sati. Izložba pod nazivom Ruski emigranti u Sremu otvorena je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Postavku čine dokumenti i fotografije o ruskim izbeglicama i njihovom životu na ovim prostorima. Prema raspoloživim podacima, ruski emigranti su u Srem došli pre oko 100 godina, prvo u Sremske Karlovce, a kasnije su stanište našli i u drugim sremskim mestima. Izložbeni materijal će biti u holu nedelju dana. U opštinskom derbiju 23. kola Srpske lige područja Vojvodina Radnički u Novoj Pazovi savladao Dunav i Stari Banovaca sa 4-3. Omladinac iz Novi Banovaca je poražen u gostima od Bečeja 1918 sa 3-1. Fudbaleri Jedinstva su u Staroj Pazovi u 22. kolu Vojvođanske lige grupe Jug pobedili Sremac iz Vojke sa 3-1, po Dunavac u Belegišu izgubio od borci Šajkaša sa 4-2. Sutra nas očekuje blago zahlađenje u odnosu na prethodne dane, minimalna 11, maksimalna dnevna 21 stepen. Informacijom o vremenu završamo vestima. Hvala na pažnji. Prijatno.